Nikad nije bitna cifra, bitna je želja, bitna je svrha i ljubav koju mi osjećamo od strane naroda Japana i od vlade Japana. Svi mi koji živimo u Srbiji smo zahvalni vama. Od 1999. godine 507 miliona eura je narod Japana izdvojio za narod Srbije. Što se Ministarstva zdravlja tiče, mi imamo niz projekata koje zajedno sa vama radimo. Od toga da radimo ono što je za nas posebno bitno, edukaciju zdravstvenih radnika, 120 zdravstvenih radnika je boravilo u Japanu i imalo priliku da se usavršava, pa do onih projekata gde kupovina vaše opreme pomaže našim pacijentima i našim lekarima da dođu na najsavremeniji način do tačne dijagnoze i do projekata gde zajedno sa nama preko vaše razvojne agencije, odnosno Agencije za međunarodnu saradnju ICA, pomažete sistem zdravstva u Srbiji u borbi protiv raka, jer Srbija se bori protiv raka, vi nam pomažete u skriningu, u ranom otkrivanju karcinoma dojke kod žena i mi smo vam zaista zahvalni na svemu tome što radite za narod Srbije i što radite za Srbiju.